Čekamo našu himnu, himnu Bosne i Hercegovine. Bila je to naša himna, sretno momci, opravdajte danas ulogu favorita, da usidrimo taj brod. Prema tome, Zmajevi, sretno, budite sigurni u sebe i kao što sam rekao, odigrajte fajterski. Nema nekoliko igrača, međutim, toliko smo jaki da možemo da uvek imamo 11 pravih Zmajeva. Utakmica je počela sretno, a znamo koliko puta nije bio starter. Pjanić. Odmah smo stisli Latvice, odmah smo istisli, samo tako momci, samo pritisak, samo pritisak. Brzo će, Valins odbija loptu, šansa za naše, jao! 4. minut utakmice, kakva šansa! Dobro je, ubrzo će taj gol, ubrzo će taj gol u 4. minutu, propuštamo Zicer. Senad Lulić pa je bio tamo, a naravno Džeko je šminacije. Seo Saliković sa Kopenhagom ostao u Bundesligi. Saliković. Ima li bombe? Ima. Neprecizno, ali vredi pokušati. Pokušaj Miralema Pjanića. Nadamo se da je sve u redu s Elvirom Rakivićem. Evo čoveka koji je dobio žuti karton i kog sam već predstavio, Fertovs. Poslednje 3 gostovanja na teritoriji Sovjetskog saveza dobili smo sa po 2:0. Jermenija, Belorusija. Crveni je dobio Fertovs. Fertovs je dobio crveni karton, a ne žuti. I već imamo prednost igrača više. Da vidimo. Pa sad se to vidi zašto i treba. Slobodan udara za naše. Dobro igramo, moramo zabiti sad. Moramo. Pjanić i brani Valins. U 17. Istuče Fertos, ajmo Zukanović. U kome? Lulić. Tamo je bio Pjanić, Saliković. Seo, Ringišpil, maš Holandije. Saliković za Lulića. Lulić, kakav vlažak Lulića. Pjanić. Nova šansa za našu reprezentaciju. Po drugi put je Miralem Pjanić bio u situaciji da postigne gol. I opet je to bio šut, eto sa distance tu, tačno sa ivice šestesterca. Vele majstorski, Mire. Lulić. Pa Latvici nemaju posed lopte 20%. Saliković je to probacio kroz noge. Džeko! Treći put nema gola. Još jednom. Treći put Džeko, 2 put Misimović. Kakve šanse za naše, a još nema gola. Cela sezona Džeke u Sitiju, prvenstvo, Evrokupovi, nacionalni kupovi, reprezentacija, 53 meča, 20. Opet rukama i nogama Latvici. Saliković neumoran, sjajan, kao i Lulić. Još jedan šut preko gola. Neće još da se otvori. Vidimo kad su Sloveniji dali prvi gol. U 33. minutu. Letimo tu jednu pauku u mrežu oko gola ovih tvrdih, dosadnih Latvijaca. Lulić.
Zaliković. Mujdža, centar šut, tamo je bio i Bišević i Valis, pa da li je moguće? Da li je moguće? I opet lopta nije u golu, pa već je ova beležnica puna naših šansi, imaće se šta puštati u poluvremenu, neće pa neće. I Pjana 3 put i Džeko 3 put, evo nove šanse, evo prilike i opet ništa. Opet ništa. Da li to Pape isto kao i svi mi polako gubi živce, da nemamo ni jednu šansu, pa da čovek kaže da ne igramo najbolje, ali ovo je neverovatno koliko smo imali prilika. Zaista neverovatno. Bolje da se ne podsjećamo koliko je to bilo šansi. Ovo je pre kornera kad je Pjanić šutu. Fantastično, samo još gol, Spaha za Harisa. Haris za Džeku, Džeko, stativa! Pa da li je moguće? Stativa, Mujdža, ma evo ga sad će Pjanić, nova šansa i brani Vanis, pa ljudi moji, da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće da lopta još nije ušla u gol? Pa šta je ovo? Pjanić, ajmo Mire, Pjanić, ma bombe! Mujdža, nova šansa, pa gol! Lulić, 1:0, ma moralo, Lulić, 1:0 za BiH, ma ima Boga, ima ga, hvala ti gospodaru svetova. Senad Lulić, prvi gol za reprezentaciju, ma prvi. Sad je gotovo, sad ste gotovi Latvijci. Mujdža je centrirao, Lulić koji je imao 2 šanse u prvom poluvremenu. Gol, 1:0 vodimo. Medunjanin, čekamo jednu njegovu bombu, karetu. Lulić. No, gol! 2:0! Vedice! 2:0! Pa oko plavo! Još jedno! Ko je to rekao, 16 golova u repki? Nije 16, nego 17! 17 za repku! Vedan Ibišević 2:0! Evo nas Brazilu! Evo nas! Ma sada, momci, rokajte, trpajte, punite! 2:0 za našu reprezentaciju! Vedan... Medunjanin! Pa šta reče Marijan pred 5 minuta? Gol Sarajevski Šmekeru! 3:0 za BiH! 5. gol za... Paše! Pa rekli da će da se vrate Paše, ko zna. Višća! Novi prodor čeka tamo i... E sad! I gol 4:0! Ma Pape više nema potrebe da skače! 4:0, ali vidjeli ste koga svi grle, poštovani gledalci! Edina Višću! 4 komada! 4:0 Miralem Pjanić, broj 8 na dresu i 8. gol, ali bravo Edine, bravo za Edina Višću, svaka čast Pjaniću naravno, pa ovo je moralo da uđe, ali Višć je sve čestitke za prvu asistenciju u dresu reprezentacije. Naš komandant, naš zapovednik, što mu San Marina, svi po 3. Džeko,
Džeko, Diamantu, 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 Diamantu. 5:0. Sad ću da razbijem ovo staklo. Ma ja šta radi? Ma ja šta, sine? Mora i Dijamant da prosjaji na ovoj utakmici. Vanin su, dragi. Vanin su, pa ne možeš odbraniti, Jarane. Džeki svaki udarac. 5:0. 5:0. 5:0. Dobro. Dobro. Dobro.